Kao što znamo, da u zadnje vrijeme, u zadnjih 15 dana, 4 miliona funti je došlo iz Britanije da se umreženim aktivnostima protiv Republike Srpske i njenog rukovodstva pravi atmosfera progona. Izvršioci radova su sarajevski mediji i portali pojačani sa bukom, Kapitalom Ba, BN televizijom koji se izdajnički odnose prema Republici Srpskoj i podanički se odnose prema onome što je novac koji dobijaju za takve stvari. Naravno, kad kažem sarajevski mediji, onda u tome prednjači N1 i neki još drugi zapadni sateliti. Znamo to i pratimo. A ovih dana ćemo obavijestiti i kako to izgleda. Ne vas, nego one koji to rade. Samo da znaju. A oni misle da oni imaju pravo samo da prate, da imaju informacije i tako dalje. Davno smo se mi odmakli od toga. Nemam ja namjeru da na bilo koji način, na bilo koji način se junačim ovdje. Ovo je meni lično neugodno.